U subotu 26. septembra sa početkom u 18 časova za naše najmlađe sugrađane predstava Zvončica u cirkuskim čarolijama u izvođenju Allegretto teatra iz Vršca. Cena karte iznosi 250 dinara. Karte možete kupiti od danas, dakle od utorka 22. septembra u periodu od 16 do 20 časova svakog dana, a na dan izvođenja predstave 2 sata pre početka. Ono što želim da naglasim, a to je da se predstave organizuju u skladu sa propisanim merama zaštite protiv COVID-19.